E, moj mladen, znaš ti koliko godina ima mjeseci? Pa, ako se ne varam, i dalje 12. Znaš što onda tako brzo projde? A ne znam, to je valjda uvijek. Znaš zašto ti to pitan? Kad smo stari. Znaš zašto ti to pitan? Opet kreće sezona, alaj kuvam i kuvati znadem. A? Evo, dragi naši gledatelji i gledateljice, uskoro na